السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Bismillahirrahmanirrahim. Uzor prevodi ovaj ajet koji je pročer rekao, ovo znači, o ljudi koji vjerujete, propisan vam je post kao što je bio propisan nama prije vas, tako da postanete bogobojazni. Uzor kaže u ovom ajetu, Allah dželešanuhu je skrenuo pažnju na takve stvari koji dobro mogu popraviti naš život ovdje i na ahiretu, a to je da Allah kaže da možete postati bogobojazni, znači obaveza za post nije samo iz razloga da je post bio propisan prethodnim religijama. Najvažnija stvar je da postanete bogobojazni. Tako da se uzdržite od poroka. Šta je post? Ovo je nešto radi Allaha, da postite jedan mjesec, čak da sebe zaustavite i zabranite sebi stvari koji su inače odobrene. Tako, onaj koji se uzdrži radi Allaha, čak od odobrenih stvari, onda nije moguće da one stvari koje su loše i zabranje, da on onda to radi. Imajući u vidu ovaj princip, on ne posti sa idejom da ja ću postiti ovaj mjesec imajući Allahovu zadovoljstvo kao prioritet i da ću se uzdržati od svih stvari koje Allah zabranio i ja treba da činim sve stvari koje Allah naredio da radim. Znači s ovim duhom treba da postimo. Ako ovaj duh nije pred osobom, ako to ne drži pred sobom i u skladu s tim on ne nastoji da postupa u skladu s tim, onda ovaj post je beskoristan i neplodan. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je spomenuo da Allah dželešanu
nema potrebe, on nema nikakve potrebe da vas drži, da postite, da gladujete. Zapravo stvarna svrha postaje da popravite se u svojoj odlitki bogobojaznosti. Za 1 mjesec ovaj period je dat za obuku da uvećate svoje standarde bogobojaznosti. Ova bogobojaznost će uzdići standard vaših vrlina i isto tako vas čvrsto utemeljiti na dobrim dijelima i podariti vam blizinu Allahu. I na ovaj način prethodni vaši grijesi će vam biti oprošteni. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naput spomenuo i rekao, onaj ko posti sa uvjetom da vjeruje, da ima vjeru i također u detalje sebe posmatra, onda svi njegovi prethodni grijesi budu oprošteni. Tako, kad prethodni grijesi budu oprošteni i onda posvajanjem odlike bogobojaznosti osoba bude čvrsto utemeljena u tome, onda ta osoba zasigurno će ići kroz mjesec posta i postići će ciljeve i svrhu toga posta. Zapravo on je postigao cilj svog života, svog stvaranja. I koristi bogobojaznosti koji su spomenuti u časnom Kur'anu. Jedna korist koju je Allah dželešanu lično spomenuo ovdje je to znači ljudi koji imate mudrost, stecite odliku bogobojaznosti tako da budete uspješni i da možda ostvarite svoj cilj, svoju svrhu. Ko je onda taj ko ne želi da bude uspješan? Svjetovni uspjesi ćemo ostaviti ovdje. Stvarni uspjeh je onaj koji je uspjeh na ovom životu i također uspjeh na ahiretu. I to je Allah dželešanu spomenuo. Ako ste osoba od mudrosti, mudra osoba, onda pažljivo slušajte da to leži, da takav život je čvrsto utemeljen u bogobojaznosti. Danas u ime religije, takozvana ulema, vjerski učenjaci, od muslimana, oni traže da čini takva djela koja su potpuno protiv Božje volje i oni su daleko od odlike bogobojaznosti. U to vrijeme Ahmedi su vrlo sretni da su bili u stanju da prihvate imama ovog doba i najvećeg zaljubljenika časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni su bili u stanju da vjeruju u njega koji nam je dao najfinije tačke učenja islama, šta je bogobojaznost i kako se ova odlika može postići. I koje su to stvari, šta su te stvari koje su potrebne da to postignemo i od članova svoje zajednice, koja su očekivanja običnog Mesije od članova njihove zajednice s ciljem da to razumijemo. Danas ja ću predstaviti, Huzur kaže, neke od isječaka iz pisanja običnog Mesije alejhi selama i ja ću vam to danas predstaviti. Ovo su ovi vodeći principi koji uvećavaju našu vjeru i isto tako nas utemeljuju na odliki bogobojaznosti. I ovaj mjesec obuke kroz koji prolazimo radi postizanja bogobojaznosti, takvi ovo utemeljuje program za to. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže, bogobojaznost nije jednostavna stvar. Kroz ovo vi treba da se sukobite sa svim šeitanima i svim onima, sa onim koji nadvladaju sve sposobnosti čovjekove i sve moći. Kada neko ih izaziva i potiče, ove stvari postoji u osobi i oni podstiču ljudsko biće da počine onda ove poroke
i one, ili barem misle koji vode činjenju poruka daleko od čestitosti. Ovo su poticanja šeitana. Ako ove stvari ne popravite, ne prepoznate i popravite, ovo su moći koje su u formi poticanja duše i nagovaranja duše koji su u formi šeitana. Ako to ne popravite i ako ne budete u stanju da to otkriti i popravite, kakav će biti rezultat toga? Oni će podčiniti osobu i učiniti tu osobu robom, slugom. I onda ovi ljudi potpuno postanu robovi. Srce je dobro, intelekt je vrlo dobar i mudrost i osoba je u stanju da čini dobra djela ako savlada šeitana. Međutim, ako znanje i mudrost o kojoj se osoba hvali i nastoji da to koristi za loše stvari i u sukobljavanju sa lošim stvarima, onda su ovo stvari šeitana. Ovo su stvari šeitana. Bogobojaznost znači da vodite brigu o dobrim odlikama, o vrlinama. U ovoj prilici znanje i mudrost i druge sposobnosti koje je Allah dželešanohu dao ljudima. Ove odlike se moraju kako treba prikladno koristiti u pravo vrijeme. Ovo je zapravo posao bogobojaznosti. Međutim, ako ove stvari nisu korištene ispravno i prikladno vrijeme, onda se ove stvari koje čovjeku zadaju teškoće i udaljavaju ga od Boga i učini ga da bude blizu šeitanu. Onda on kaže na jednom mjestu da predmet bogobojaznosti je vrlo, vrlo prefinjena, duboka. Utemeljite veličanstvenost Allahu u svom umu. Ako ovo nije tako, onda Allah dželešanu baca čovjekova sva djela u njegovo lice. Ne smije biti nikakvog elementa pokazivanja, isticanja u bilo čemu što radite. Ako je ova stvar prisutna, onda to nije radi Allaha, čak i ako vi možda činite ibadet, čak i ako učite Kur'an, čak i ako je to post. On kaže, vrlo je često biti bogobojazan. Na primjer, ako neko kaže, vi ste ukrali olovku, zašto se vi onda ljutite? I neko je rekao, moja olovka je bila ovdje, zašto ti si to ukrao i uzeo si? I onda ljudi budu jako uvrijeđeni time. Zašto? Jer ako je ovo odlika bogobojaznosti, onda uzdržavanje od ljutnje treba biti radi Allaha, a ne radi lične koristi ili radi sebe. Zapravo sve vaši postupci moraju biti radi Allahovog zadovoljstva. I on kaže, ako je ova ljutna čovjekova prisutna je zato što on pogleda na sebe, on gleda na sebe, zašto je postao ljut? Zato što vaša stvarna svrha nije bila radi Allaha, Allahovo zadovoljstvo, nego zapravo vi slijedite svoj vlastiti ego. I ako su sve ove stvari tu prisutne, onda takva osoba ne može postati mutaki, odnosno bogobojazna. I ova čuda su također jedan aspekt bogobojaznosti. Neki ljudi kažu, meni pokazana su čuda i to i to. Ovo je samo jedan element, jedan dio bogobojaznosti, stvarna stvar i istinska bogobojaznost. Zato nemojte slijediti objave i čuda, nego nastojite da slijedite odlike bogobojaznosti. Onaj koji je bogobojazan, odlika te osobe će biti ispravna i ako bogobojaznost ne postoji, ako nema bogobojaznosti, onda objave nisu vrijedne povjerenja. Može biti tu udio šeitana. Nemojte procjenjivati bogobojaznost osobe kroz snove njihove ili vizije ili objave. Ne. Ovo nije kriterij. Zapravo, sve objave trebaju biti pocijenjene kroz stanje njegove bogobojaznosti. Jesu li ove objave ili snovi ispravni, to treba otproviti, onda vidite ima li ta osoba odliku bogobojaznosti. Ima neki sitni stvari, na primjer, neko je rekao, recimo neko kaže ti si ukrao moju olovku i osoba postane vrlo ljuta,
Ako on postane ljut, onda je to samo zbog njegovih prava i on zadaje teškoće drugim ljudima. Ako ove stvari nisu tu i osoba možda kaže i tvrdi ja sam vidio do objave i do istinske snove, međutim ovo može biti pogrešno. Procijenite osobu sa odlike njegove bogobojaznosti. I kad priđete određene stepene bogobojaznosti, pogledajte se poslanike. Svi koji su došli, cilj svih njih je bilo da pokažu put bogobojaznosti. Allah kaže. Međutim, Allah nam je pokazao vrlo prefinjene puteve bogobojaznosti. I kao što časni poslanik je pečat poslanika, zbog toga ozva izvanrednost poslanstva se završila s njim i skupa s tim konceptom konačnosti poslanstva i tu. Ako hoće neko da zadovolji Allaha i vidi čuda, onda takva osoba treba učiniti svoj život izvanrednim. Dakle, potrebno je da napravite u sebi ovu vrstu revolucije duhovne. Časni poslanik, mi vjerujemo u časnog poslanika, mi smo od njegovog ummeta. Onda njegov plemeniti primjer je uputa i vodič za nas. I za ovu svrhu naš odnos sa Allahom mora biti snažan i mora biti prisutna istinska bogobojaznost. Onda, objašnjavajući ovu tačku, da je korijen svake stvari bogobojaznost, on kaže, obično Mesija kaže, posvojite odliku bogobojaznosti, to je korijen svega. Značenje bogobojaznosti takve, to je da se uzdržite od svih vrsta grijeha i ako ima samo malo sumnje o nekom grijehu, vi se morate uzdržati od toga. Nije da to nije jasno, čak kako postoji sumnja o tome i dvoumljenje. Vi to morate eliminisati. Ima raznih vrsta griha i onda iz koji dolaze ogranci iz toga. U Pandžabi se koristi ovdje jedan izraz za to. Ovi mali potoci su opisani tako ogranci. Dakle, iz rijeke srca razne su stvari, na primjer jezik, ruke i razne druge stvari. To su ogranci. Kao potoci rijeke, potočići rijeke. Ovo su stvari koje utiču, koje djeluju, imaju dejstvo. Iz ovih imaju mali potoci, izvori. I ako je voda ovih malih izvora prljava, onda možete misliti da je voda kanala također loša. Ako je bilo koji dio tijela, srce, ruka ili bilo šta, ako recimo upotrebljamo loš jezik dok postimo ili upuštamo se u bitku, u svađu, ili čini čovjek loše stvari svojim rukama, onda treba da mislite da njegovo srce tog čovjeka nije vrlo čisto i da je to vrlo daleko od bogobojaznosti. Onda, skrećući pažnju na ovu stvar, da život treba biti potrošen u skromnosti, on kaže, za ljude bogobojaznosti je vrlo neophodno da svoje živote troše u poniznosti i skromnosti. Ovo je jedan aspekt bogobojaznosti kroz koji mi moramo da se sukobimo i suočimo sa ovim osjećanjima, emocijama i s ljutnjom. Mi moramo da se tako suočimo s tim. Ako je prikladan moment za ljutnju, onda je to u redu, međutim, nepoštena, neprikladna ljutnja i da se svađate oko malih stvari, to treba da izbjegnete. Vrlo učeni i znani ljudi, zadnja stvar za njih je da se zaustavi od ljutnje i da se brzo naljute. Ovo je najteža stvar. A to je da izbjegnu i uzdrže se od ljutnje i da kontrolišu svoje strasti, osjećaje. Ovo je
samo ponos o sebi i sve ove stvari su rezultat ljutnje. I ovo samo hvala i samo veličina, to je sve zbog toga, zato što čovjek sebe smatra da je on nešto vrlo veliko. Tu nema umjerenosti i skromnosti, zato on postaje ljut. I ova ljutnja zapravo svuda u svijetu, ne samo u kućama, nego na velikim nivoima, svuda stvara nered. On je rekao, ljutnja će biti tamo kad čovjek dadne prednost svim stvarima, na sebi na drugim, svim drugim stvarima. I on želi, ja ne želim. Obično se je rekao da članovi moje zajednice smatraju ljude tako da gledaju s poniženjem na druge ljude. Allah zna ko je velik, a ko je mali. Ovo je jedna vrsta poniženja za druge ljude i onaj ko ima ove stvari, i ja se bojim da ovo možda raste kao sjeme i na kraju da ga uništi i ubije. Ako neki ljudi smatraju nekoga nižom osobom i gledate tako s poniženjem na drugi, ili gledate na ove ljude s poniženjem tako i s prezirom, ovo je nešto što je omrznuto. I ovo sjeme mržnje, ako bude zasnovano utemeljeno u srcu, onda to raste i rezultat toga je da osoba na kraju bude uništena. Zato se morate uzdržati od toga. On kaže, ima nekih ljudi, kada sretnu se sa velikim nekim ljudima, pokazuju skromnost. Međutim, veličina je tu da slušate vrlo slabog i vrlo siromašnu osobu ponizno i poštujte sve što kaže. I ne smije biti ništa da pokazuje vašu oholost. Allah dželešanhu kaže, to jest u prevodu, nemojte davati ljudima loša imena, nadivati im loša imena iz nepoštovanja. Ako budete davali nadimke ljudima koji ljudi ne voli, to će biti daleko od vjere. I ljudi koji su daleko od ispravnog puta, to su ljudi koji su vrlo sitničavi i govore laži, i to su nemoralni ljudi također. I ljudi koji se udaljavaju od pokornosti, to su ljudi koji su poznati kao fađer. I on kaže, ovo je postupak onih ljudi koji čine poroke i kidaju svoje zavjete, obećanja. Nemojte gledati s poniženjem prezirom na svoju braću. Kad pijete se iz tog izvora, ko onda zna ko će piti više? I sa svjetovnog standarda niko ne može viši i više poštovan u Allahovim očima. Ko će biti najviše počašćen u Allahovim očima, imati najvišu počast. Onda, opisujući odluku bogobojaznosti, on kaže, poruka Allahova je jasna, da bogobojazni ljudi su oni koji su vrlo skromni i oni govore na takav način da su vrlo ponizni i skromni. Ko je bogobojazan? Oni svakome govori na takav način, svakim govori kao da dijete govori sa starijom osobom ili sa siromašnom osobom ili bogata su sa siromašnom. Uprko što su bogati, oni pokazuju odliku da su vrlo skromni u svom govoru, u razgovoru. Mi moramo raditi tu onu stvar koja je u svakoj situaciji dobra za nas. Allah dželešanhu voli one ljudi koji pokazuju umjerenost i skromnost i oni će postići visoke položaje bogobojaznosti. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ili Hazret Ibrahim alejhiselam, niko nije imao takvu čast kroz nasljeđe, iako mi vjerujemo da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegov sin Abdullah, koji nije bio idolopoklonik da pripisuje partnere s njim, ali bilo je svjetlo u njemu, to je bilo Allahov blagoslov, je zbog odlika, vrlina koje je imao. I ovo su stvari koje dobio Allahov blagoslov. I otac Hazreti Ibrahima, koji je bio Abul Anbiya,
On nije pokazao nikakvo ustezanje da žrtvuje svog sina. On je bio stavljen u vatru. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pogledajte na njegovu istinitost i iskrenost. Da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem suočio sa svakom lošom stvaru protiv njega i podnio je mučenje i teškoće. Ali ovo je bila stvar istinitosti i Allah mu je pokazao svoje blagoslove. I ovo je plemeniti primjer koji također treba da slijedimo. Primjer časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On kaže: stvarna mudrost i istina, kako se to može postići? On kaže: istinska mudrost, istinoljubivost se ne mogu postići bez okretanja Allahu dželešanu. To se ne može postići bez toga. Zato je rečeno: bojte se intelekta vjernika jer on vidi Allahovim očima. Stvarni onda intelekt i mudrost se ne mogu postići ukoliko nije prisutna odlika bogobojaznosti u čovjeku. On kaže: ako hoćete da budete uspješni, onda koristite svoju mudrost i mislite i razmišljajte. I za ovo razmišljanje stalno je isticanje na časnom Kur'anu. Dakle, s jedne strane, ako ima osoba koja koristi svoje znanje i intelekt na različite načine, na drugačiji način, to će onda postati izvor njegovih ograničenja. Onda osoba kaže: koristi svoju mudrost i intelekt, i on to ističe. Allah ističe ovu stvar stalno, ponavljajući. I kaže u časnom Kur'anu, časni Kur'an je otvorena knjiga, to je knjiga Allaha dželešanu. Proučavajte tu knjigu i nastojite da saznate stvari koje su skrivene. Čitajte prijevod i komentar, učite Kur'an u mjesecu časnom Kur'anu i također se održava ders. Posvetite pažnju tome i postanite pobožne prirode i da vaša srca budu čista. I slijedite put bogobojaznosti. Onda, uz kombinaciju ovih stvari, vaše stanje će biti Allah dželešanu kaže: vi ćete, kad budete vidjeti, gledali u svoje srce, i onda ćete vidjeti da ovo stvaranje nije beskorisno. Allah je stvorio takvo znanje, takve ogranke, znanje koje pomaže na Allahovom putu i pomaže osobi u životu. Ovi ogranci znanja sada zapravo u stvari ljude udaljavaju od religije. Međutim, ako koristite svoj intelekt i znanje, onda ćete biti u stanju da cijenite Allahovo postojanje. I značite o Allahovom stvaranju. Ljudi govore: nema Boga, ne postoji Bog. I oni ne vide Boga, ne spoznaju jer su njihove oči slijepe. I samo postavljaju svjetovno stajalište o tome, zauzimaju. Oni su se udaljili od religije, jer je njihova religija postala vrlo stara i beskorisna. Uputa od Allaha dželešanu nema te upute u njihovoj religiji. Zbog toga oni ne mogu misliti o tome i ne mogu koristiti svoj intelekt. U časnom Kur'anu, časni Kur'an je knjiga za nas da je slijedimo. I ona je zauvijek ispunjena i mudrošću i uputom. Zamislite se nad časnim Kur'anom. To uvećava bogobojaznost osobe. I to osobu vodi da razmišlja o Allahovom stvaranju i uvećava bogobojaznost. I vaša bogobojaznost bude pokazana Allahu. Allah pokaže takvim ljudima ispravni put. Oni koji se razmišljaju na tom, oni vide Božje postojanje na visinama planina i u dubini mora i u rijekama i u okeanima.
Oni mogu u svemu vidjeti, u planetama, u suncu i u svemu Allahovo postojanje. Istinski vjernik, on ne slijedi jednostavnu vrstu znanja, nego utemeljujući odnos sa Allahom, on od Allaha dobiva svjetlo. Tako u toku mjeseca posta treba nastojite da pronađete ovo svjetlo, jer svrha Ramazana, post, je da smanjimo količinu fizičkih stvari i uzimanje fizičkih stvari, nego da tragamo za Allahom dželešanhu i da nastojimo da uvećamo ove odlike. I za ovu svrhu je Hazreti Mesih Maud alejhi selam rekao da radi čišćenja sebe učinite sve što možete. Nastojte da to uradite i sve sposobnosti i moći koje je Allah dao, treba da nastojite da očistite sve ove odlike. Ako hoćete da koristite sve ovo što vam je Allah dao na ispravan način i prikladan, Allah kaže onda ih očistite sve svoje sposobnosti. I ovo je ta bogobojaznost koju Allah dželešanhu želi od nas. Onda, skrećući našu pažnju na ovu stvar, ako ste se pridružili zajednici i treba da služite religiju Islam, onda morate steći odliku prvog bogobojaznosti. I služenje Islama nije samo govor, morate steći odliku bogobojaznosti. I on kaže, sada ponovo, ja skrećem pažnju na ovu stvar, na temu koja je neprekidna i kaže, to jest, kao da pred neprijateljem treba da budete vrlo čvrsti i ustrajni, tako da neprijatelj ne može prijeći granicu. Vi također treba da budete vrlo spremni. Sabiru Berabitu, objašnjavajući ove riječi, on kaže, postavite kampove na granicama i sa konje, tako da neprijatelj ne može prijeći tu granicu. Slično tome i vi također morate biti spremni, baš kao vojska. Ne smije biti situacija takva da neprijatelj prijeđe granicu i nanese bilo kakvu štetu Islamu. Ja sam ovo spomenuo, ponovo spominjem, ako zaista želite da služite Islam, onda morate steći bogobojaznost i čistoću sebe, očistite sebe. Onda ćete doći u vrlo snažnu vezu sa Allahom i sebe ćete postaviti na vrlo čvrstom stajalištu. Onda ćete imati ovu čast i potvrdu da služite religiji. I bit ćete u vrlo sigurnoj tvrđavi Allahovoj i imat ćete kvalifikaciju i odliku da služite. Kad budete imali Allahovu zaštitu, onda ovo služenje religiji imat ćete u tome priliku. Isto tako imat ćete sposobnost jer ćete vi popraviti sebe i steći odliku bogobojaznosti. On kaže, o čemu se ja kaže, jel vi mislite zašto su ove sile muslimana porasle? Ljudi gledaju na njih s prezirom. Ako vaša moć srca je slaba, onda vi mislite da je to kraj, da ćete biti uništeni. Očistite ih. Očistite to. Ova svjetlost čistoće dolazi i kao što je snažno su čuvari vojska na granici, tako će i vi imati stražu. I nemojte nikakve postupke činiti koji će donijeti loše ime Islam. Ovi ljudi koji ne postupaju u skladu sa učenjem Islama okaljaju ime Islama. Neki ljudi piju i onda povraćaju tu i tamo i ponekad padnu na prljava mjesta i policija ih prebije i ljudi im se ismijavaju. Ako ovi postupci su protiv šerijata, ovo nije ruganje samo protiv takvog čovjeka, nego dojam, to također utječe na Islam i onda Islam bude okaljan. To je loše ime Islam.
I ova je grupa takvih vrlo mala, ima nekih ekstremista. Ovi ljudi, oni ne kažu da je to samo mali broj, oni jednostavno idu i kaljaju ime islama. Oni daju loše ime islamu i učenjima islama. Bilo ko se povezan sa islamom, ako čini nešto pogrešno, onda neprijatelji, protivnici, koriste tu šansu da krive islam. I kaže, kad ja dobijem ove izvještaje i čitam izvještaje od predsjednika džemata, jako je mnogo muslimana koji čini ovakve stvari i zaista čovjek osjeća uznemirenost i brigu u svom srcu zbog toga. Ovi ljudi, ne samo zbog onoga što oni loše rade, oni kaljaju sebe, nego stvaraju također priliku da krive religiju islam. Stvarna stvar je da ovi muslimani, kad se zovu muslimani, oni ne smiju da se upuštaju u to, jer to donosi loše ime o religiji islam. On kaže, njihovi postupci, njihova djela ne smiju biti takva da ljudi kritikuju islam zbog njihovih loših djela. I u pogledu takve još je dato jedno objašnjenje. I on kaže, jako je mnogo puteva i načina da se stekne bogobojaznost. Jedan put je samo analiza i da ne smijete izjedati imetak drugih ljudi, to je zabranjeno, isticanje imetka drugih ljudi, otimanje njihovih prava. U zahtjevu bogobojaznosti morate se uzdržati od svih vrsta vulgarnosti i nečasnosti i svih loših stvari. I ponos i samohvala i izjedanje nedozvoljenog imetka i da uzdržavanje od svih nečasnosti i bestidnosti, sve ove stvari. Ako se toga uzdržite, onda to osobu vodi bogobojaznosti. Osoba koja pokazuje dobar moral postoje Allahovi prijatelji evlija. I Allah kaže sada, razmislite da ova uputa koja je poruka tu došla, Allah dželešanu želi da kaže, čak ako protivnici vama nadive ime, nemojte vi uzvraćati istim, nego pokažite strpljenje. Rezultat toga će biti da protivnici će cijeniti vašu ljepotu, odliku vašeg morala i on će to hvaliti. Normalno se dogodi da osoba može da vas dovede do uvrede da ubijete, ali ovo nije bogobojaznost. Bogobojaznost je takva odlika da osoba je uvijek pod utjecajem toga i vrlo lijepo će onda odgovoriti. Huzur navodi perzijski jedan navod koji kaže, uvijek budite ljubazni prema ljudima, da čak protivnici dođu u krug vaših prijatelja, da postanu vaši prijatelji. Onda, skrećući pažnju na ovu stvar, da čovjek uvijek treba da bude naklonjena dobroti i stvarna stvar koja zaslužuje pažnju je da osoba mora biti poštenog razmišljanja i čini dobra djela i da slijedi putem dobrote. Allah dželešanhu ne mijenja stanje nikoga, nijednog naroda, ukoliko oni ne promijene sebe, ne promijene ono što je u njihovim srcima. Najvažnija stvar je da ljudi misli da treba da se okrenu Allahu, treba da čine ibadet i da obavljaju namaz i daju zekat i ne smiju otimati prava drugih. On treba da se udrže od toga i da ne čini loše stvari i nečasnost. Ovo je dobro utemeljeno, da kad osoba čini bilo šta nečasno, on na kraju postane uzrok uništenja kuće i svih odlika. Kad napustite sve ove poroke, jer ovo su uzroci i povode vaše smrti, ako bilo ko misli loše o vama, onda ga vi savjetujte da to ne radi. Koliko osoba može biti nemarna o tome?
Spomenuto je da činite i činite dove prije nesreće, jer kad uđe nesreća onda svako moli i moli Boga i čini dove. Najbolje je da činite dove u vrijeme mira. Ovo je nešto čemu trebamo posvetiti jako puno pažnje. I onda on kaže, stvarna stvar je da dobar dojam bogobojaznosti, da uvijek ostavljamo taj dobar dojam na ljude. On je rekao, ja sam čitao u knjizi da je Hazreti Abdul Kadir, koji je bio veliki musliman, njegovo ličnost je bila vrlo čista. On je rekao svojoj majci, meni je dosta ovog svijeta, ja želim da nađem vođu koji će mi pokazati put zadovoljstva. Kad je majka vidjela da on nije ni od kakve koristi za nas, on je prihvatila i rekla, sada ja te mogu ispratiti, i sav iznos koji je sakupila uštedila i u formi kovanica i reklamu, uzmi 40 od tih, a 40 je za tvog starijeg brata, i ja ti dajem tvoj udio 40 kovanica. I kaput koji je on odjenuo, on je to sakrio pod pazuh i rekla mu je, kad god odeš na neko mjesto mira, možeš to koristiti. Sejd Abdul Kadir Sahib, on je spomenuo svojoj majci, rekao, molim te, savjetuj me jer ja idem na put. Ona je rekla, nikad nemoj govoriti laž, to je moj savjet i uvijek to zapamti. I to će biti za tebe puno blagoslova. Nakon što je to čuo, to je bilo vrlo korisno za njega. Kad je prolazio kroz džunglu, bili su neki kraljevci koji su pljačkali putnike. Oni su vidjeli Abdul Kadir Sahiba i vidjeli su čovjeka koji je imao vrlo skromnu odjeću i pitali su ga, imaš li nešto? On je poslušao savjet svoje majke i odgovorio je, ja imam nekih zlatnih kovanica, 40 sa sobom kod sebe. Nekako je moja majka sakrila kao džep u mom vestu, u moju vestu i ne možete naći. I još jedan kradljivac ga isto pitao, na isti dao odgovor. Oni su se smijali, onda su ga na kraju odveli svom vođi i on je svaki put rekao, imam 40 kovanica. Onda su rekli, pretražite ga, i kad su ga pretresli, oni su stvarno našli 40 zlatnika. Bili su iznenađeni, jer nikad nismo vidjeli ovakvu osobu. Njihov vođa je rekao, kakav je razlog da si ti otkrio tako svoj metak? On je rekao, ja tragam za religijom, i kad sam se opraštao od majka me savjetovala da ne govorim laž, i ovo je bila moja kušnja, i zašto onda da govorim laž? Taj njihov onda vođa je zaplakao i jecao i rekao, ja nisam vjerovao u Boga, i rekao je, njegova izjava koju je dao potpuno me je promijenila. Taj vođa lopova je rekao, ja se kajem za svoje loše stvari, i svi drugi ljudi su se također pokajali s njim. Ovaj primjer je nešto koji treba da proučavamo. Mi također moramo vjerovati u obećanog Mesiju alejhi selama za upravo ovu svrhu, da je religija iskvarena u to vrijeme njegovog dolaska i niko nije slijedio istinsko učenje Islama. Ako hoćemo da slijedimo istinsko učenje Islama, onda obećani Mesija alejhi selam, onda moramo vjerovati u obećanog Mesija alejhi selama. I poslije toga, jesmo li napustili sve poroke i loša djela? Laž je takvo zlo koje izgleda da je malo, međutim, to je tako važno da ako to cijenite na bazi ovog događaja, većina ljudi se upušta, vidite, većina ljudi se upušta u laž. Zbog toga vaš bajat i primanje Ahmedijata dajete obećanje da ćete se održati ovih poroka. Ljudi koji su došli ovdje iz raznih zemalja, jako je mnogo ljudi koji su došli ovdje upravo iz ovog razloga,
bili su istjerani svoje zemlje radi religije, jer nije im dozvoljeno da postupaju u skladu sa učenjem svoje religije i nije im dozvoljeno da proglase svoju vjeru otvoreno. I zbog toga mi, pogotovo u zapadnim zemljama, moramo biti vrlo pažljivi. Jer ako postoji vrlo mala stvar koju učinimo, koja ukazuje na to da ne smije dolaziti iz naših usta, to je pogrešno i laž. I možda nepotrebno izvlačimo neku korist zbog ovih izjava koje dajemo, da iz toga dobijemo neku korist. Ako je to prisutno, zbog toga razmatrajući odliku bogobojaznosti mora svako sebe procjenjivati i detalje posmatrati. Onda, kad skreće pažnju ljudi da sve sposobnosti koje Allah Đelešanu dao, da sve to trebate koristiti i upotrebljavati. Kako možete razviti ove stvari? On kaže, kakve god su vam sposobnosti date, ne smijete to gubiti. Treba da ih koristite na prikladan način. To je ispravna stvar. I gdje god je opravno, treba da ih koristite, da ih prikladno koristite. To je jako bitno. I uvećajte to i okoristite se od toga i držite ih ispravno. Onda prikladna upotreba tih svih stvari je neophodna. Ovo je islam. Allah Đelešanuhu nije naredio ovu seksualnost ili druge sposobnosti koji su to, ne kaže da treba da potpuno se toga oslobodimo i odbacimo. I slikajući sliku cijelog života, Allah Đelešanuhu kaže na kraju, to jest u prevod, oni ljudi koji slijede ispravan put, oni ljudi koji slijede put bogobojaznosti, oni vjeruju u nevidljivo, oni, ako njihov ibadet se uzdrma, oni to postave ispravno. Oni uvijek plaćaju zekat i čini sve stvari, obavljaju namaz i ostalo. I kad su nemarni da klanjaju namaz određeno vrijeme ili ne klanjaju kad treba pravo vrijeme, oni to poprave i čim to opaze i nastoji da postignu visoki standarde i da klanjaju namaz na pravo vrijeme. Ovo su ljudi koji će na kraju biti uspješni. I šta god im je Allah dao, od toga oni potroše na Allahovom putu. I on kaže, uprkos svega, oni vjeruju u Allahovu knjigu i na kraju dođu do tačke sigurnosti i njihovo vjerovanje u Allah postane stvar sigurnosti. Oni steknu sigurnost. I takvo vjerovanje je da kada oni dođu do krajnjeg uvjerenja, ovi ljudi su na vrhu upute. Oni su na takvom putu koji uvijek ide dalje. I ovo su ljudi koji će na kraju steći svoje odredište i steći spas. Tako Allah Đelešanu, dajući nam učenje o takve bogobojaznosti, on nam je dao ovo učenje kako da je ostvarimo i šta je bogobojaznost. I sve upute o bogobojaznosti nam je dao i objasnio. Tako da džemat mora imati ovu za brigu o tome više nego iko drugi, imaju li bogobojaznost ili ne, jesu li stakli to. Onda u pogledu straha od Allaha, straha od Allaha. U strahu od Allaha leži u činjenici da osoba treba da vidi dokle su isti ono što on govori i što radi. Odgovaraju li jedno drugom ili se razlikuje ono što govori i što radi. I onda on kaže, ako vaši govori i vaša djela nisu isti, onda će takva osoba dobiti kaznu od Allaha. Allah će onda biti ljut na takvu osobu. I takvo srce ne dobije uspjeh od Allaha. Ako je srce nečisto i postupci nisu u skladu s Allahovim naredba, onda kakvu god dobru stvar možda govorimo o Allahovim očima, to onda neće biti ni od kakve vrijednosti. Zapravo će Allahova srdžba se spustiti na takve ljude. Danas Allah sve zaštiti i obično se ja kažem, moja zajednica treba da razumije, oni su došli meni upravo radi ove svrhe, za ovu svrhu,
da bude posijano sjeme, da oni postanu drveća koja donose plodovi. Treba svako da gleda u sebe, da sebe posmatra i da posmatra svoje vlastito stanje kako je. Ako je moja zajednica, Bože sačuvaj, takva da nešto govori u ustima, a radi nešto drugo, onda to neće biti dobro. Allah dželešanuhu gleda kad su ljudi potpuno lišeni toga, jednostavno se samo iznose šuplje hvalisavke. Allah to onda ne daje vrijednost nekako tim. U vrijeme bitke na Bedru bilo je predskazanje i svaka nada je bila tam i predskazanje da će časni poslanik, da će Allah dati pobjedu. Međutim, časni poslanik je ipak jecao i plakao i činio dove, Allah molio Allah. Ebu Bekr Sidik je rekao, kad je Allah dao obećanje o pobjedi, onda kakva je onda potreba za ovu brigu i plač i dove? Časni poslanik je rekao, može biti da ima nekih skrivenih uvjeta. Dakle, ovo je povod za veliki strah za nas, da iako Allah dželešanuhu je dao obećanje o uspjehu, obećanom Mesiji, međutim, s ciljem da postanemo dio, mi moramo sebe procjenjivati i posmatrati se u detalje. I onda on kaže, za našu zajednicu strašna je potreba da steknemo odliku bogobojaznosti, jer vi ste se povezali sa takvom osobom i vi ste pod zavjetom, pod bajatom osobe koji je tvrdio da je određen od Allaha. Tako da svi ovi ljudi koji imaju ovu zlobu i neprijateljstvo, kakvu vrstu loših stvari imaju, oni moraju izaći iz toga i to napustiti. Prethodno sve su bolesti bile, međutim oni sada sebe su pripisali, povezali sa obećanim Mesijom alejselam. I jedan put kad su se povezali s njim, zbog toga svrha toga je da moraju napustiti sve ove loše stvari, da izbjegnete nevolje i nesreće. I on kaže, ako je neko se razboli, bilo da je to velika stvar ili mala, ako ne vodite brigu o toj bolesti i ne učinite neke napore, onda bolesna osoba se ne može oporaviti. Dakle, ako neko stavi nešto crno na svoje lice i ako to dalje uveća, to on cijelo lice će postati crno. Također, ako ima neko crna tačka na licu, isto tako ako imamo neku nečistoću na srcu, to se dalje širi. Dakle, ovi mali grijesi kroz posrtanje postanu velike stvari, onda osoba misli to su male stvari i ne vodi brigu o tome. I onda postane lijen čovjek i ne postupa u skladu sa naredbama i ne popravi te loše stvari i ne stekne odliku bogobojaznosti. Kakav će biti rezultat onda toga? Onda će ovi mali grijesi postati veliki grijesi. Dakle, mali grijesi kad narastu postanu veliki grijesi. I uvijek se tako događa i na kraju cijelo srce postane mračno. Da nas Allah dželešanu blagoslovi u toku ovog mjeseca Ramazana i u skladu s njegovim naredbama, da nas Allah osposobi da steknemo odliku bogobojaznosti i da budemo u stanju da postanemo takvi članovi njegove zajednice, oni koji se uzdržavaju od svih vrsta poroka, i da budemo u stanju da steknemo Allahovo zadovoljstvo i da svi naši postupci budu oblikovani za ovu svrhu i da izađemo iz ovog mjeseca tako čisti da budemo zasnovani na bogobojaznosti i da ove poroke i slabosti nikada nam se ne vrate, da nas Allah osposobi za to. Poslije džume namaza, huzur kaže, ja ću klanjati dženazu namaz, jedna je za prisutno tijelo ovdje, Tahir Ahmed sahiba, Hamid sahiba, žena Abdul Hamid sahiba iz Coventrya. Ona je umrla za 60 godina, inna lillahi ve inna ilaihi rađun. Ona je bila iz Džehluma i došla je u Veliku Britaniju. Bila je redovna u namazu i vrlo blisko vezu imala s hilafetom i pazila je na djecu vrlo lijepo. I pogotovo je vodila brigu o ibadetu, o namazu, bila je musi. Osim majke, imala je jednog sina i 5 kćeri, da Allah ima milosti i pokaže im
svoju naklonost i dadni utjehu članovima ucijeljene porodice. Druga dženaza je čije tijelo nije prisutno. Muharem Sahib šehid iz Otaka. Mukarem Ahmed, sin šerifa Ahmed Sahiba, koji je imao 63 godine. On je živio u Otaku, Pakistanu, i protivnici Ahmedijata su 4. juna u 2 sata su došli, napali ga i ubili ga i on je postao šehid. I Hamid Sahib je, nakon što je klanjao zuhur namaz podne, vratio se kući i bio je na motoru. Njegova ćerka je išla da otvori vrata i u toku ovog kratkog vremena ovaj nepoznati napadač je pucao u njega i pobjegao. Hamid Sahib je bio pogođen jednim metkom u lice i on je izišao na drugu stranu, metak izišao i zbog toga umro i postao je šehid na mjestu i umro. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. U njegovoj porodici Ahmedijat je došao kroz njegovog djeda, preko njegovog djeda, koji je bio iz Gudžravale i koji je 1923. u vrijeme Hazreti Kalifatul Mesih II. Dao zavid bajata. I umrli šehid je 53. godine u Verivali bio rođen u tom selu i obrazovao se, stekao svoje obrazovanje, onda se zaposlio u fabrici u Atak i završio i diplomirao u toku služenja i također je završio još neki kurs i prakticirao je homeopatik medicinu i otvorio je homeopatik kliniku. 1982. oženio se za Abdul Kerim, ćerku Bešira Ahmed Sahiba. On je bio iz Rabve. Njegova radnja je bila vrlo popularna. I njegova žena isto također služila u koledžu. Ovaj čovjek je bio čovjek velikih vrlina i bio je gostoprimljiv i prenosio je poruku i pomogao je siromašnim i također imao kontakte sa službenicima. Bio je vrlo aktivan u širenju poruke, pozivanju Allahu i davao je redovno sve finansijske doprinose. Imao jednu osobu i primila Ahmedijat kroz njega. I također 9 članova porodice su također dali zavid bajata. Oni također podnose od suprotstavljanja protivljenja. I konačno Hamid Sahib i novi Ahmedi su onda bili premješteni iz ovog mjesta. Imali su problema sa suprotstavljanjem. 15. januara neko je došao i zapalio džamiju i kliniku. U svakom slučaju uz intervenciju čuvara ovaj napadač je pobjegao. Ovi ljudi nastoje su ponovo da drugi put učine to, međutim bili su uhvaćeni i taj napadač je bio predan policiji. Njegov sin je ovdje, ovog umrlog. On nije mogao ići na dženazu svoga oca i on kaže da je vrlo bio pokoran hilafetu i vrlo aktivan u širenju poruke. I bio je redovan u namazu i učenju časnog Kur'ana i savjetovao je ljude i mnogo puta je ovdje prisustvovao dželsi i volio je da obavlja namaz u džami il fazl. Njegova mlađa kći Selma kaže: moj otac je uvijek dao prednost religiji nad svjetovnim stvarima i odgovarao je na sve molbe i apele. Prije nego što je ubijen, 1 sedmicu prije, ona kaže: ne može čovjek osloniti se na svoj život. Nikad ne znamo kad ćemo umrijeti. Još jednu odliku je imao
da još jedna kćerka njegova kaže on je snimao hudbu i onda bi poslao prijateljima. Sejid Ahmed Sahib, još njegov je sin, on također kaže isto, da je njegov otac imao vrlo dobre vrline i oni su to vidjeli. On je bio vrlo pobožan i uvijek je savjetovao o dobroti, bio je vrlo hrabar, vrlo aktivno je prenosio poruku. Tamo je vrlo teško propovijedati poruku i prenositi u Pakistanu, obzirom na situaciju tamo. On kaže, on je vrlo pažljivo ispunjavao obaveze prema džematu i predano i s ljubavlju i trošio je puno vremena na te zadatke da ih kako treba obavi. Uvijek je odgovarao, odazivao se na sve apele i također je obučio i svoju djecu u pogledu ovih stvari. I bio je čovjek koji je bio od ibadeta, da Allah uzdigne njegov položaj i da Allah Đelešanu pazi na njegovu djecu. I sada djeca se boji da Allah ih sve drži pod svojim zaštitom i osposobi ih da čini dobra djela i dobre odlike vrline svog umrlog oca. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.